Počinje informativna emisija na televiziji Mix. Poštovanje, moje ime je Ružica Čeperković. Evo događaja koji su obeležili 5. decembar. U Savezu gluvih i nagluvih u Kraljevo obeležen Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Za zaposlene osnovne škole Sveti Sava u Kraljevu održan seminar na temu multimedijalni sadržaj u funkciji nastave. Specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke banje u subotu je bila domaćin i organizator događaja koji je okupio predstavnike udruženja osoba obolelih od dijabetesa Srbije. Panično otvaranje zimske sezone na Srpskim planinama počinje 8. decembra. Većina smeštaja na Kopaoniku rasprodata. Vreme danas hladno sa sunčanim intervalima, maksimalna dnevna temperatura 8. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se 3. decembra konferencijom za medije u Savezu gluvih i nagluvih. Ovaj dan obeležen je i u Kraljevu. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se 3. decembra konferencijom za novinare koja se održala danas u prostorijama Udruženja gluvih i nagluvih Kraljevo, obeležen je ovaj dan. Dakle, invaliditet je jedan koncept koji se razvija i on može prerasti u hendikep, a ne mora. Najčešće stanje u našem društvu jeste takvo da je to zapravo stanje hendikepa, jer društvo još uvek nije sklonilo i otklonilo brojne barijere, što materijalne, što barijere u stavovima i percepciji položaja i onoga što osobe s invaliditetom mogu. Dakle, hendikep znači da društvo i dalje nije zrelo da primi osobe s invaliditetom, da budu puni i ravnopravni učesnici ovog društva, što je opet vezano za bujnu pozitivno pravnu praksu koju je država usvojila, brojne podzakonske akte koji postoji i koji su zaista napredni, ali i dalje postoje kao jedno slovo na papiru. U tom smislu, pre svega, mislim na reformski zaokret ka deinstitucionalizaciji i decentralizaciji koji su u nekom raskoraku, jer prave nekoliko koraka, a zanemaruju one suštinske. Dakle, reč je pre svega o uslugama u socijalnoj zaštiti, jer jedna osoba s invaliditetom kada se probudi, prvo treba da ustane, da je neko premesti iz kreveta u kolica, neko treba da je pomogne da se umije, da se obuče. Mi, dakle, zanemarujemo jednu ključnu uslugu, to je usluga personalne asistencije koja ne postoji u ovom društvu, zanemarujemo usluge koje su tipa dnevnog boravka i sve one ostale usluge koje bi trebali da omoguće osobama s invaliditetom jedan samostalni život, što će opet prevenirati veće troškove smeštaja u institucije i uopšte jedan humaniji pristup kao ovim osobama. Obeležavanje ovog dana bilo i prilika da se predstavnici udruženja osoba sa invaliditetom osvrnu na probleme sa kojima se suočavaju, a tiču se finansiranja ovih udruženja. Mi u našem gradu imamo jedan veliki problem da su sva udruženja osoba sa invaliditetom finansiraju projektom za sufinansiranje udruženja građana grada Kraljeva pod istim uslovima kao sva ostala udruženja hobista. Znači, ni po čemu nismo izdvojeni. Čak i sistem bodovanja koji je napravio grad je totalno neprilagođen osobama sa invaliditetom. Čak osobe sa invaliditetom ne idu, da kažem, posebno kao jedne su u socijalno-humanitarnoj oblasti, gde ponovo se pojavljuje masu fantomskih udruženja koja se formiraju preko noći i koja odnose i onako siromašan kolač koji je da kažem, raspoređen za tu oblast. Dodatno je u poslednjem periodu napravilo problem to što je odlukom prethodne vlasti smanjen broj bodova za socijalno-humanitarnu delatnost, tako da za 50% su smanjena sredstva koja ovakve udruženja dobijaju i u proseku udruženja osoba sa invaliditetom su dobila po 50.000 dinara za 6 meseci. Kada saberemo sva udruženja osoba sa invaliditetom, recimo, nisu dobila kao jedno kulturno-umetničko društvo. Ispred udruženja za cerebralnu i dečiju paralizu govorio je Zoran Jovanović, a akcenat je stavio na fizičke probleme sa kojima se susreću osobe sa invaliditetom. Javne ustanove, nijedna apsolutno ili velika većina nije prilagođena da uopšte bilo, možemo i da priđemo, a ne da uđemo u njih. Evo, recimo, počet ću od policije. Kad treba da izvadim ličnu kartu, ja moram da angažujem pola policijske smene da me unose, a da vam ne kažem koliko pretrpljenog straha da me neko ne ispusti sa ovim kolicima i da prvo to. Drugo, jedna javna ustanova gde god treba nešto da učinim, da platim ili da ne pričamo ovim običnim lokalnim
lokalima, kafićima i tako to. Evo recimo ni ustanove kulture, recimo bioskop je za nas misaona imenica, recimo šah klub je za nas misaona imenica, čak i ustanove kulture koje su napravile rampu kao što je pozorište uradilo pre nekoliko godina, kafić koji je pored pozorišta je zatvorio prilaz sa druge strane, pošto je ulaz sa druge strane, samim tim ulaz za invalide u pozorište je neupotrebno. Znači ljudi, ne možemo da se krećemo, od nas se traži da plaćamo poreze, prireze, ja sam za sve, ja sam lojalan građanin, sve redovno plaćam, ali ljudi, pustite me da mogu da uđem u ustanovu, da nešto uradim, da mogu da platim, a da ne moram nikog da maltretiram, da vučem za rukav, da mi pomaže. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se od 1992. godine kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju u kojom se sve zemlje pozivaju da obeležavaju taj dan sa ciljem da se unapredi i omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno učešće u društvu. Procene su da osobe sa nekom vrstom invaliditeta čine oko 10% svetske populacije. Proteklog vikenda u osnovnoj školi Sveti Sava u Kraljevu održan je seminar za nastavnike ove škole na temu multimedijalni sadržaj u funkciji nastave. U ovoj školi u planu je nabavka 3 elektronske interaktivne table. Ovog vikenda u osnovnoj školi Sveti Sava u Ribnici organizovan je seminar za nastavnike ove škole na temu multimedijalni sadržaj u funkciji nastave. Akademija Filipović, koja se već 14 godina bavi neformalnim obrazovanjem sa svojim timom stručnih saradnika, organizuje ovakve akreditovane seminare širom Srbije kako bi nastavnicima i profesorima što više približili i što pre ih osposobili za ovakav vid predavanja. Koliko se ja mogu da primetim po učesnicima da je seminar i njima veoma interesantan i koristan, jednostavno upoznali su se sa novim sadržajima, osvajali su nove veštine koje će već od ponedjeljka da primene. Znači, škola, mogu da vam kažem, da je obezbedila ovaj posebnu interaktivnu tablu koja je prenosiva karaktera, znači može da se instalira, da se koristi u svakoj učionici. Nastavnici su naučili da rukuju sa tom tablom. Zašto? Pa zato što je način na koji se realizuje nastava mnogo interesantnije za učenike nego, ne znam, tradicionalna metoda. I to je u stvari poenta. Znači, informatička pismenost nastavnika mora da bude na visokom nivou da bi nastavnici mogli da budu u skladu sa vremenom kome danas živimo. Naša deca su informatičke pismene, zato mi moramo da jednostavno da idemo u tom pravcu. Drugo, nastavnici su pokazali veliko interesovanje, direktorka škole je obezbedila nastavnicima za sad jednu tablu, u planu su još dve table, tako da će sadržajno moći učenici da imaju kvalitetnu nastavu, a što je, to je u stvari najvažnije. Znamo da su i problemi druge prirode, recimo opremanje škole, izolacije škole itd. To je neka druga priča, znači moramo da vodimo računa o svemu tome, ali najvažnija stvar je kvalitet nastave i način na koji učenici usvajaju određeno gradivo. To su im pružili kroz program Ozabuk, to je jedan vrhunski program, znači program koji je broj jedan u svetu, koji omogućava nastavnicima da prezentuju određene sadržaje u 3D modelima, tako da je to sada realizovano u ovoj školi. I nastavnici reći sami svoje utiske vezano za ovaj seminar i za kvalitet samog seminara. U osnovnoj školi Sveti Sava u planu je nabavka 3 elektronske interaktivne table. Jedna od njih je već obezbeđena. Elektronske interaktivne table omogućit će učenicima lakšu i zanimljiviju nastavu, a nastavnicima olakšati predavanje. U ova 3 dana koliko traje seminar, zaposleni u školi naučili su mnogo toga novoga, jedan od njih je i profesor informatike i računarstva u ovoj školi koji nam je preneo svoje utiske sa održanog seminara. U informatici uvek imate nešto novo da naučite, to je široka oblast, primenljiva je u svim predmetima koje slušamo. Danas smo bili prisutni, ovaj treći dan već kako smo ovde. Naučili smo mnoge stvari koje nismo koristili u nastavi, a to je korišćenje interaktivne table, zatim vođenje portfolija elektronski i mnoge druge stvari koje možemo koristiti u obrazovanju i u radu sa decom, a nadam se da će i deca prihvatiti ovakav način rada. Šta mislite kao nastavnik, da li će vam biti lakše možda sada
kada budete imali te elektronske table? A da, mnogo je lakše za rad u svakom slučaju, mada svakom nastavniku će biti mnogo teža priprema za rad, tako da samo izvođenje časa je vrlo jednostavno, a što se tiče pripreme bit će dosta posla, tako da je najvažnije da deci bude ovo svrsishodno i da oni to razumeju. Snežana Mađarević je od februara ove godine na funkciji direktora škole. O tome kakvo je stanje zatekla i kakvi su planovi za dalje, govorila je za našu televiziju. Što se tiče fizičkog izgleda i stanja objekta, objekat je u veoma lošem stanju i naša vizija je da u narednom periodu dobijemo novu školsku zgradu, ali čekajući to, trudimo se da organizujemo seminare i različite aktivnosti u školi i van škole kako bismo svojim učenicima pružili maksimum. Osnovna škola Sveti Sava nalazi se u Ribnici i broji 700 đaka raspoređenih u 27 odeljenja. Škola je osnovana 1965. godine, a sadašnji naziv nosi od 1997. Specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke Banje 3. decembra bila je organizator i domaćin događaja koji je okupio predstavnike Udruženja osoba obolelih od dijabetesa Srbije. Cilj skupa je kreiranje atmosfere međusobne podrške, stalne i dvosmerne komunikacije, kao i razvoja dugoročnih partnerskih odnosa svih učesnika. Šećerna bolest je bolest koja poprima epidemijske razmere, ne samo u svetu, nego i kod nas. Danas u Srbiji imamo jedan vrlo zabrinjavajući podatak, a to je da preko 700.000 obolelih je od šećerne bolesti. Ono što poprima epidemijski karakter jesu te šećerne bolesti tipa 2. Jer naime, svake godine imamo novo obolele u 90% slučajeva od šećerne bolesti tipa 2, a samo 5 do 10% pripada tipu 1. Šta je uzrok takvih pandemijskih i epidemijskih razmera? Stil života. Naime, na otkrivanju šećerne bolesti tipa 2, 90% obolelih je ili predgojazno ili gojazno, to znači da ima višak telesne težine. To nas odmah upućuje da stil života, znači nepravilna ishrana, smanjena fizička aktivnost, puno sedenja, veliki nivo stresa dovodi do povećanja težine i drugih faktora, masne jetre, drugih hroničnih nezaraznih bolesti i pojave šećerne bolesti tipa 2, čak i kod osoba kod kojih ne postoji genetska predispozicija da se one razviju. Specijalna bolnica Merkur, kao nacionalni edukacioni centar, bavi se edukacijom obolelih od šećerne bolesti koji se nalaze na insulinskoj terapiji, a može da dođu u program edukacije o trošku fonda. Naime, jednom u 4 godine, 10 dana o trošku fonda, svaki obolelo od šećerne bolesti koji je stariji od 18 godina, a šećernu bolest reguliše insulinom, može boraviti u programu edukacije. Jer program edukacije u Merkuru je namenjen onima koji treba da nauče na koji način mogu pravilno da žive i kvalitetno sa šećernom bolešću, a u cilju prevencije komplikacija. Naime, ovde nauče pravilnu ishranu, doziranu fizičku aktivnost, provere se nivoi šećera, proveri se glikoregulacija i aktuelna i retrogradna, proveri se skrining komplikacije, znači sve što treba od konsultativnih pregleda. Uradi se u Merkuru obavezno preglede endokrinologa i od doručka do večere u restoranu vide kako njihov tanjir treba da izgleda. Znači to je nešto što je neophodno jer samo edukovan pacijent koji zna kako treba sebe da kontroliše, koliko često treba da se javi lekaru, koliko često sam treba da proveri nivo šećera u krvi, kako treba da se hrani, kako treba pravilno da primenjuje propisanu medikamentnu insulinsku terapiju, kako treba da sprovodi fizičku aktivnost, on može dugo i kvalitetno da živi bez komplikacija.
od prošle godine postoji jedna vrlo kvalitetna saradnja sa specijalnom bolnicom Merkur i na obostrano zadovoljstvo, zato što mi kao društva, 30 udruženja u zemlji Srbiji, pokušavamo da sve naše članove koji su na insulinu pre svega uputimo da iskoriste svoje pravo da jednom u 4 godine budu gosti Merkura i unaprede i ulepšaju sebi život, jer zaista ovde osoba koja je na insulinu može da nauči da živi kvalitetno. To je s jedne strane, a s druge strane svima nama mnogo znači edukacija, a ovakvi sastanci Saveza, pored radnog karaktera, su vrlo bitni zato što zaista svi lekari i specijalne bolnice se potrude da izdvoje vreme za nas, predsjednike, koji smo ujedno i lideri u svojim gradovima, da širimo ovu priču i da zaista budemo glavni u priči edukacije, jer samo dobro edukovan pacijent može da živi dugo i kvalitetno bez komplikacija koje nosi ova bolest koja je nazvana tihi ubica. Kako bi naši oboleli od dijabetesa koji dolaze preko Fonda zdravstva na 4 godine imali kontinuitet u lečenju, mi u Merkuru osmislili smo posebne popuste i posebne bonuse baš za ove goste, koji su u stvari gosti prvog reda. Merkur se već 40 godina bavi dijabetesom i dnevno u Merkur bude preko 300 pacijenata obolelih od dijabetesa. Baš zato mi želimo da im pomognemo, da mogu da dolaze svake godine pod posebnim uslovima i mi smo naš Merkur medicinski pansion koji je i osmišljen i usluge ovog pansiona su posebno definisane za obolele od dijabetesa, definisali tako da svi članovi udruženja obolelih od dijabetesa imaju prilike da dobiju 10% popusta na cenu Merkurovog medicinskog pansiona i na plaćanje na 3 mesečne rate čekovima građana. Ukoliko žele da rate budu na 6 mesečnih rata, onda će imati 7% popusta. Ova povoljnost ne odnosi se samo na članove udruženja obolelih od dijabetesa, već i na članove njihovih porodica. Tako da taj boravak u Merkuru mogu da iskoristi kao porodičan odmor, da dok se član udruženja leči, odnosno bude na našem programu vezano za lečenje šećerne bolesti, njegov član porodice može da mu pravi društvo, da se zajedno edukuje, a ujedno i da koristi naše usluge, bilo da je to medicinski, klasičan ili spa pansion. Zvanično otvaranje zimske sezone na srpskim planinama počinje 8. decembra. Većina smeštaja, bar na jednoj od najpopularnijih planina u Srbiji, Kopaoniku, je rasprodata. Srpske planine spremne su za početak zimske sezone. Zvanično otvaranje počinje 8. decembra, a većina smeštaja, bar na jednoj od najlepših planina u Srbiji, Kopaoniku, uveliko je rasprodat. Kako je rekla pomoćnica ministra turizma Renata Pindžo, ova godina biće rekordna, pa se očekuje da će devizni priliv premašiti 1 milijardu evra. Sada su sve oči uprte u predstojeću zimsku sezonu i od nje se dosta očekuje. Većina staza na Kopaoniku i Zlatiboru pokrivena je topovima za pravljanje veštačkog snega. Cena 7-dnevnog ski pasa za odrasle na Kopaoniku van sezone košta 15.300 dinara, a u sezoni cena je 15.910 dinara. Za ski opening imamo paket od 2 polupansiona i ski pas koji je računat u cenu iznosi 7.000 dinara po osobi, priča Darko Tadić, direktor hotela Rtalj na Kopaoniku. Najveće gužve očekuje se od 28. decembra, a period oko nove godine je skoro rasprodat. Cene polupansiona u proseku se kreću od 3.500 dinara. Kako su nam rekli u MK Mountain Resortu, decembar je rezervisan za one koji vole da uživaju na stazama bez prevelikih gužvi, kada su dobre cene ima dosta popusta. Decembarski paketi su 3 i više noćenja, a promotivne cene smešta idu već od 94 evra, kažu u MK Mountain Resortu. U hotelu Anđela, koji ima spa centar i dečiju igronicu, mališani do 7 godina imaju besplatan smeštaj, ski školu, animaciju i ski vrtić. Spremni su i ugostitelji na Zlatiboru, prema rečima Tomislava Momirovića,
Petrovića, generalni direktor Mona Hotel Managementa, cene na ovoj planini bit će na nivou prošlogodišnjih. Buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sindikalna organizacija Društvo dobrovoljnih davalaca krvi EBS distribucija Kraljevo, transfuzija krvi i Crveni krst Kraljevo organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi u četvrtak 8. decembra 2016. godine od 9 do 13 časova u prostorijama elektromontaže u ulici Aerodromskoj broj 7. Zbog rekonstrukcije barske pruge između stanica Beograd i Vreoci ukida se voz Kraljevo-Beograd-Kraljevo preko Požege. Od 1. decembra došlo do potpunog prekida železničkog saobraćaja na relaciji Beograd-Lajkovac. Usled potpunog zatvora pruge doći će do izmene u železničkom saobraćaju, a voz koji je saobraćao iz Kraljeva za Beograd i obratno preko Čačka i Požege do daljnjeg neće saobraćati. Prema saopštenju, Srbija voza vozi iz Kraljeva sa polaskom u 3 časa i 42 minuta, za Beograd preko Čačka, Požege i Valjeva neće saobraćati do završetka rekonstrukcije pruge, kao i vozi iz Beograda u 16 časova i 55 minuta za Kraljevo. Planirani rok za završetak radova rekonstrukcije pruge Beograd-Valjevo je novembar 2017. godine, a ugovorna vrednost projekta je oko 80 miliona dinara. Nakon završetka rekonstrukcije pruge, putovanje vozom iz Kraljeva do Beograda biće skraćeno za sat vremena, najavljuju iz javnog preduzeća Železnice Srbije. Direktna linija voza Kraljevo-Beograd-Kraljevo preko Čačka, Požege i Valjeva uvedena je decembra prošle godine. U ski centru Kopaoniku sutra će pored žičare Karavan Greben raditi žičara Pančiće Vrh. U rad će pored staze 7 i 7A koja prati žičaru Karavan Greben biti otvorena i staza Pančiće Vrh 4B. Visina utabanog snega na stazama je do 30 cm, a sistemi za veštačko snežavanje rade bez prekida kako bi se pripremile i ostale staze u ski centru. Zvanična manifestacija Ski Opening počinje 8. i traje do 11. decembra, kada će važiti popust od 70% na ski karte od poludnevne do četvrodnevne. Proteklog vikenda Karate klub Rejkon uzeo učešće sa 3 takmičara na tradicionalnom memorialnom turniru Slobodan Vučinić u Beogradu. U sportskom centru Banjica u konkurenciji preko 1000 takmičara iz 88 klubova iz Srbije, Makedonije, Crne Gore i Rumunije za svoj klub, Andre Antović u izuzetno jakoj konkurenciji izborila je srebrnu medalju na pobedničkom postolju memorijala Slobodan Vučinić 2016. U petak 9. decembra sa početkom 18 časova Karate klub Rejkon organizuje 37. polaganje za pojaseve polaganje javno ulaz slobodan. Narednog vikenda Karate klub Rejkon takmičiće se na školskom fudokam prvenstvu Srbije 2016 u Šapcu. Karate klub Rejkon pod sloganom Branim sebe, ne napadam tebe upisuje nove članove u Karate vrtić Kolibri za decu uzrasta od 3 do 6 godina ponedjeljkom i petkom od 18 časova i 30 minuta do 19 časova i 30 minuta, a po odluci upravnog odbora Karate vrtić biće besplatan za svu decu grada Kraljeva gore navedenog uzrasta. Novo karate za tate i mame u Karate vrtiću Kolibri i početničkoj grupi sa svojom decom mogu vežbati i njihovi roditelji. Klub upisuje nove članove u početničku grupu uzrasta od 7 do 107 godina ponedjeljkom, srijedom i petkom od 18 časova i 30 minuta do 19 časova i 30 minuta. Treninzi se održavaju u specijalizovanoj sali za karate u ulici Cara Lazara 62 u tržnom centru preko puta medicine rada. Upis i prvi mjesec treniranja u početničkoj grupi su besplatni. Također svi oni koji žele mogu se uključiti u rad 3. i 4. grupe ponedjeljkom, srijedom i petkom i to žuti, oranž i crveni pojasevi od 19 časova i 30 minuta do 20 časova i 30 minuta i
zeleni, plavi, ljubičasti brown pojasevi i majstori od 20:30 do 21:30. Sve informacije na telefon 036-335-360, 061-617-0557, na sajtu www.reikonkarate.com i na Facebook stranici kluba. Treninge vode profesor Zoran Jakoljević, crni pojas, peti dan, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i međunarodni karate sudija B kategorije i profesor Vesko Plavić, crni pojas, drugi dan, nacionalni sud. Karate klub Rejkon i ove godine raspisuje konkurs za likovne radove, radove od gipsa, plastelina, gline i drveta na temu alkohol ne, droga ne, pušenje ne, bavi se sportom, vežba i karate. Konkurs traje od petka 1. jula do petka 16. decembra 2016. godine. 10 najkreativnijih radova biće nagrađeni u sredu 28. decembra 2016. godine sa početkom u 20:00 u prostorijama kluba na godišnjoj svečanosti kluba. Potpisane radove sa zadnje strane doneti lično ili poslati na adresu Karate klub Rejkon Kraljevo, tržni centar preko puta medicine rada, ulica Cara Lazara 62, Kraljevo. Narodni muzej Kraljevo u saradnji sa Etnografskim muzejom u Beogradu 6. i 7. decembra 2016. godine realizuje četvrtu po redu smotru etnološkog filma. Tokom dve večeri biće prikazano pet filmova domaće i strane produkcije koji su preuzeti sa 25. međunarodnog festivala etnološkog filma organizovanog u Etnografskom muzeju u Beogradu. Smotra etnološkog filma je manifestacija putem koje se stiže i do najskrivenih zajednica i kultura cijele planete. Etnološki film se bez sumnje prepleće i sa drugim žanrovima i gotovo da nema teme koje se u njegovim okvirima ne bi mogla ispričati. Ipak on mora da pronađe i svoju posebnost, nešto po čemu će biti na prvi pogled prepoznatljiv. To su zapravo okviri u kojima se vrši naracija, odnosno okviri u kojima se ona interpretira. Festival etnološkog filma već godinama usmerava svoje programe ka novim grupama stvaralaca i proširuje polje u kome nastaje etnografski, etnološki, antropološki korpus tema i sadržaja definisanih putem filmskog medija. Utorak 6. decembra sa početkom u 18:00 otvaranje smotre etnološkog filma. U 18:05 pogledajte nulti okrug, u 19:15 borba petlova, u 19:50 selo u srcu grada. U sredu 7. decembra sa početkom 18:00 Suri, a od 19:10 Joaquin Diaz reči protiv zaborava. Utorak 6. decembra od 20:00 u Kraljevačkom pozorištu igraće se predstava Sledeći idiot. Ne postoji ama baš niko ko se u susretu sa državnim aparatom i normama koje on propisuje nije osjetio ogoljenim, nezaštićenim i ništavnim. Upravo to je tema komedije Sledeći idiot koju su po tekstu Terensa McNellija i Muze Pavlove režirali Aleksandra Kovačević i Miodrag Dinulović. Ovaj komad koji su napisala dva pisca, režirala dva reditelja, a igra dva para glumaca, satirični je osvrt na društveno uređenje i sisteme bez obzira kojoj vrsti ideologija pripadaju. Ukoliko se odlučite da utorak posjetite Kraljevačko pozorište, možda prepoznate i sebe i situaciju u kojoj ste se našli ni krivi ni dužni. U predstavi igraju Milena Jovašević, Zoran Cerovina, Biljana Talić i Predrag Pavlović. Ulaznica za ovu predstavu košta 250 dinara. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na izgled povoljne vremenske prilike bez padavina, ali sa jačim mrazem koji u jutarnjim i večernjim satima sve vlažne ili mokre deonice pretvara u poledicu, koja je vrlo često uzrok većeg broja saobraćajnih nezgoda. I pored upotrebe zimske opreme koja je obavezna na putevima u planinskim predelima Ivanjice i Sjenice, na prilazima Kopaoniku, Goču, Tari, ka Staroj planini, a bez koje se ne može ni preko planinskih prevoja centralne, zapadne i istočne Srbije, vozačima će biti potrebna veća opreznost za volanom uz prilagođenu i smanjenu brzinu, jer su zbog proklizavanja vozila česta sletanja sa puta. Zaustavni put je mnogo duži kada vozači gube kontrolu nad vozilom.
Prema informacijama sa portala javnog preduzeća Putevi Srbije, u toku je popravka mosta preko reke Krivaje kod Bajše, na putu Bajša-Bačka Topola, gde se uz pomoć semafora vrši neizmenično propuštanje vozila. Slično je i kod Novog Miloševa, gde se radi na popravci nadvožnjaka na putu koji vodi ka Kikindi. Zbog aktualnih radova zatvoren je most preko Tamiša kod Farkaždina na putu Perlez-Kovačica, zbog čega se saobraćaj preusmerava na obilazni put koji vodi od Perleza preko Ečke, Orlovata i Tomaševca do Kovačice. Podsećamo i na aktualnu obustavu saobraćaja u vremenu od 9 do 16 časova između Rogačice i Bajine Bašte, zbog koje se koristi obilazni put koji vodi preko Duba. U toku je i sanacija klizišta Zamena koja se nalazi na putu između Klokočevca i Negotina, gde se saobraćaj odvija uz pomoć semafora na izmenjačnim propuštanjem vozila, a sličan režim saobraćaja očekuje vozače i na delu puta između Klokočevca i Plavne. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. Početak radne nedelje donosi pojačan saobraćaj, zbog čega će vozačima biti potrebno više strpljenja na onim deonicama gde zbog većeg broja vozila dolazi do formiranja kolona i usporene vožnje. Zato vozite bez žurbe, ne ulazite u rizična preticanja i obavezno koristite sigurnosne pojaseve. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. U narednim minutima sledi informacija o vremenu koja nas očekuje. Jutro veoma hladno sa mrazom u većini predela i sa maglom. Tokom dana biće pretežno sunčano, a u pojedinim predelima magla i niski oblaci očekuju se tokom celog dana, uglavnom u delovima Vojvodine, u Timočkoj i Negotinskoj krajini i u pojedinim dolinama. Duva slab do umeren jugoistočni vetar, na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak. Minimalna temperatura od minus 9 do minus 3 stepena, maksimalna dnevna od 4 do 8 stepeni. U predelima sa celodnevnom maglom i niskim oblacima bit će hladnije, maksimalna temperatura od 1 do 3 stepena. U Kraljevu toku jutra magla i mraz, tokom dana bit će pretežno sunčano, duva slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura minus 3 stepena, maksimalna dnevna 6 stepeni. U Srbiji sutra jutro vedro i hladno, u većini predela sa mrazom, ponegdje sa maglom, dok se u centralnim predelima očekuje nešto više oblačnosti. Tokom dana biće pretežno sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, na istoku Srbije povremeno jak. Minimalna temperatura od minus 7 do 1 stepen, maksimalna dnevna od 4 do 10 stepeni. U Kraljevu sutra, nakon hladnog jutra sa mrazom, u delovima grada i maglovitog, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura minus 2 stepena, maksimalna dnevna 8 stepeni. Završnici informativne emisije još jedno podsjećanje na vesti dana. U Savezu gluvih i nagluvih u Kraljevu obeležen Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Za zaposlene osnovne škole Sveti Sava u Kraljevu održan seminar na temu multimedijalni sadržaj u funkciji nastave. Specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke Banje u subotu je bila domaćin i organizator događaja koji je okupio predstavnike udruženja osoba obolelih od dijabetesa Srbije. Panično otvaranje zimske sezone na Srpskim planinama počinje 8. decembra. Većina smeštaja na kopaoniku rasprodata. Vreme danas hladno sa sunčanim intervalima, maksimalno dnevna temperatura 8. Bila je ovo još jedna informativna emisija. Ostanite uz Mix. Hvala na pažnji i prijatno.